Želimo vam dobroveče. Pratite Dnevnik. Na početku pregled najznačajnijih vijesti. Predsjednik Srpske Milorad Dodik položio kamen temeljac za izgradnju bolnice u istočnom Sarajevu. Svečanosti prisustovali i premijerka i ministri u vladi Srpske i brojni zvaničnici opština iz sastava grada istočno Sarajevo. Odbornik SDS-a u Skupštini opštine Pale Miloš Golić istupio iz kluba odbornika ove stranke. Nezadovoljan politikom SDS-a i skupštinske većine, u buduće će djelovati kao nezavisni odbornik. U Sarajevu održana zajednička sjednica Savjeta ministara BiH i vlade Hrvatske, potpisano nekoliko bilateralnih sporazuma. Večeras u Bratuncu počinje obilježavanje stradanja više hiljada Srba Srednjeg Podrinja. Snaga srpske politike je da ne pristajemo na ultimatume, poručio predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Summit grupe 20 najrazvijenijih zemalja svijeta u Hamburgu praćen velikim demonstracijama antiglobalista. Sutra sunčano i toplo. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik danas je u istočnom Sarajevu položio kamen temeljac za novu zgradu bolnice. Svečanosti su prisustvovali premijerka Srpske Željka Cvijanović, brojni ministri u vladi Srpske, rukovodstvo bolnice istočno Sarajevo i predstavnici opština u sastavu grada istočno Sarajevo. Polaganju kamena temeljca prethodilo je potpisivanje ugovora za izgradnju i opremanje nove bolnice istočno Sarajevo. Ugovor je potpisao ministar zdravlja Srpske Dragan Bogdanić i predstavnik izvođača radova firme Marković Invest RM Laktaši. Izgradnja i opremanje nove bolnice u istočnom Sarajevu trebalo bi da košta 46,58 miliona konvertibilnih maraka bez PDV-a. Danas ovdje sam sretan, veoma radostan što sam bio dio ljudi koji su, i što će ostati zapisano, bili ti koji su počeli graditi, izgradili ovu bolnicu. Znamo mi potrebu ovog stanovništva ovdje, ovih građana. To je za Republiku Srpsku bilo uvijek važno. Republika Srpska smatra i grad istočno Sarajevo svojim strateškom destinacijom i tako se prema njoj odnosimo. Ovdje je uloženo u kontinuitet od prethodnih mandata od kad sam ja predsjednik vlade ili republike preko 250 miliona maraka u različite projekte u opštinama grada istočno Sarajevo. Ovaj projekat košta 55 miliona maraka i to što sredstva vlade Republike Srpske ne opterećuju zdravstveni sektor niti bilo koju lokalnu zajednicu osim dijela koje lokalne zajednice pristale, a to je komunalije, što je veoma važno naravno za ovaj projekat. Ja se zahvaljujem lokalnim zajednicama, lokalnoj zajednici na ovom prostoru. Očekujem da u narednih 18 mjeseci, ako može i ranije, izgradimo bolnicu onako kako smo definisali projektom i da na kraju građani ove regije imaju adekvatnu, kvalitetnu, dostupnu zdravstvenu zaštitu, a zdravstveni radnici da imaju sigurnost u svom radu i bolje uslove rade. Ja želim i jednim i drugim da se zahvalim što su u dosadašnjem periodu imali razumijevanje da rade i da se liječe u uslovima ovakvim kakvim jesu i ovo je prilika da im se mi odužimo. Ovo je investicija nad investicijama. Znači, sve ono što je ulagano u istočnom Sarajevu u prethodnom periodu jeste ogromno, jeste veliko, imalo je korist za građane. Vidljivo je, ima svog efekta, daje dimenzije gradu, kako kroz domove, kroz gradu vlade, kroz puteve, škole, dvorane. Međutim, bolnica je ovdje pokazalo se zaista, zahvaljujući ljudima koji su ovim uslovima, koji su izuzetno otežani, radili, izdržali u prethodnom periodu i moraju izdržati još ovih 18 mjeseci. Bolnica je uslov svih uslova. Opširni prilog o polaganju kamena temeljca za izgradnju nove bolnice u istočnom Sarajevu pogledajte na programu naše televizije večeras od 20 časova. Miloš Golić, odbornik SDS-a u Skupštini opštine Pale, istupio je iz kluba odbornika ove stranke koja sa PDP-om i NDP-om čini skupštinsku većinu. U svom budućem radu u Skupštini opštine Golić će djelovati kao nezavisni odbornik. Pa ja već duže vrijeme razmišljam o toj ideji zbog same politike u opštini Pale, zbog ideja stranke i skupštinske većine. Razmišljao sam već duže vrijeme o mom odlasku ili iz skupštinske većine ili kluba odbornika SDS-a i odlučio sam da napustim iz razloga zato što mi se ne sviđa politika skupštinske većine. Želim da radim u interesu građana opštine Pala, jer su me i oni izglasali i doveli na tu funkciju. Želim da pomognem opštini Pale njenom napretku i to je jedan od razloga zbog koga ja izlazim iz skupštinske većine SDS-a. U mom budućem radu ću nastupati kao nezavisni odbornik, podržavat ću sve ispravne
odluke koje su u interesu građana Pala. Neću podržati ni jednu koja je protiv opštine Pala i građana opštine Pala. Poslanici SDS-a, PDP-a i NDP-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske predali su danas predsjedniku parlamenta Nedeljku Čubriloviću interpelaciju za razmatranje ekonomske politike vlade Republike Srpske. Traže da u narednih 60 dana iz vlade odgovore na 22 pitanja o, kako je navedeno, svim promašajima koji su Srpsku doveli do ekonomskog propadanja. Ukoliko odgovore ne dobiju, iz opozicije ističu da je Narodna skupština dužna da interpelaciju uvrsti u dnevni red kako bi poslanici raspravljali o ovoj temi. Prvi put u istoriji parlamentarizma u Republici Srpskoj poslanici su iskoristili svoje poslaničke mehanizme kako bi se razmatrala određena pitanja u Narodnoj skupštini. U 22 pitanja obuhvaćeni su svi problemi koji su građane u Srpskoj doveli do života koji je ispod svakog standarda. Najniže plate i penzije samo su neki od problema o kojima opozicija želi da raspravlja u parlamentu. Od vlade očekuju da, ako ništa, bar nađu način da riješe nagomilane probleme. Zašto je pogrešnom ekonomskom politikom narušen životni standard građana? Zašto su propale banke u Republici Srpskoj? Zašto je vlada pogrešnom politikom zaduživanja dovela Republiku Srpsku u stanje prekomjerne zaduženosti? Zašto su ostvarujemo niske stope privrednog rasta? Poslanici opozicije pripremili su ukupno 5 interpelacija. Osim ekonomije, uslijedit će i pitanje za stanje u javnim preduzećima, kriminal, korupciju i brojne afere, za stanje u zdravstvenom i penzionom sistemu i, kako je rečeno, demografsku katastrofu koja nam objektivno prijeti. Poslovnik je sasvim jasan. Podnošenjem interpelacije u skladu s poslovnikom vlada je dužna da u roku od 60 dana odgovori na sva postavljena pitanja. Nakon dostavljanja odgovora, interpelacije i odgovori vlade se uvrštavaju, dakle, obavezno se uvrštavaju u dnevni red prve naredne sjednice Narodne skupštine. Ukoliko takav odgovor izostane, dakle, ukoliko vlada ne odgovori, interpelacija se također uvrštava u prvu sjednicu, odnosno u dnevni red prve naredne sjednice po isteku ovog roka od 60 dana. Opozicioni poslanici u Narodnoj skupštini tražit će, kako su rekli, raspravu o stanju u školstvu i sudstvu. Kakvog će odjeka imati ovakva interpelacija, treba sačekati jesen. A građani bi sigurno od svega nabrojanog željeli da dočekaju povećanje plata i penzija. Članovi Savjeta ministara Bosne i Hercegovine i vlade Hrvatske održali su danas u Sarajevu zajedničku sjednicu na kojoj je razgovarano o euroatlantskim integracijama, zajedničkim infrastrukturnim projektima i o traženju nestalih lica. Nakon sjednice potpisani su bilateralni sporazumi između Savjeta ministara BiH i vlade Hrvatske o evropskom partnerstvu, saradnju u oblasti turizma i uzajamnoj zaštiti tajnih podataka. Potpisan je i memorandum o saradnju u oblasti omladinske politike, kao i protokol o saradnji vlade Hrvatske i Savjeta ministara BiH u traženju nestalih lica. Italijanski investitori zadovoljni su poslovnom klimom u Republici Srpskoj i imaju u planu da šire svoje poslovanje, posebno kada je riječ o infrastrukturnim projektima. Neki od projekata bit će predstavljeni i na predstojećem forumu u Trstu, a najzrelije onaj iza sastava koridora 5C. Istaknuto je danas na poslovnom forumu Italije i Bosna i Hercegovina Gradimo zajedno u organizaciji ambasade Republike Italije u BiH. Italijanske firme u Republici Srpskoj i BiH prisutne su godinama unazad i u njima je posao našlo hiljade radnika. Zadovoljni ovdašnjom poslovnom klimom, Italijani planiraju proširiti svoje poslovanje. Grad Banja Luka je u tom smislu spreman ponuditi poslovne zone u kojima investitori mogu da razvijaju svoje industrijske ili proizvodne kapacitete, kaže gradonačelnik Igor Radojičić. Neki od velikih infrastrukturnih projekata već se razvijaju, objašnjava Radojičić, ali kaže prostora za saradnju ima još. Mi ćemo danas ovdje u ime grada Banja Luka nastojati da predstavimo neke kapacitete. Znači ovdje su prisutne za sad banke poput Unikredita ili neki drugi manji biznisi i kooperanti, ali mi bismo željeli puno više. Novim investicijama nadaju se i u resornom ministarstvu. Koridor 5C kažu projekat za koji će biti obezbjeđena podrška i kroz italijanski kapital, što će biti predstavljeno na predstojećem forumu u Trstu. Najzreliji je trenutno projekat iz sastava koridora 5C, zapravo onaj dio prva faza koji spaja naš autoput 9. januar.
sa budućom trasom koridora 5C u dužini od nekih 6 km. Vrijednost tog projekta je nekih 70 miliona evra. Nadamo se da ćemo u Trstu dobiti podršku i dobiti grant sredstva u visini od 20%, to je nekih 14 miliona evra. Pored toga i danas, a i u Trstu na poslovnom forumu, prilika je naša da prezentujemo i da predstavimo naše buduće projekte. Prije svoga je to nastavak izgradnje koridora 5C, obilaznica oko Banja Luke, i onda ovi drugi pravci autoputeva drugog prioriteta koji mi planiramo, a to je od Banja Luke prema Prijedoru, Banja Luke prema Mlinišnjima, most preko rijeke Save, naravno, da vidimo da li ima zajedničkog interesa i da li nam partneri iz Italije mogu pomoći. Domaćin poslovnog foruma bio je italijanski ambasador u BiH Nikola Minazzi, koji je rekao da italijanske firme u BiH zapošljavaju oko 10.000 ljudi. Ovaj događaj objašnjava italijanski ambasador jedinstvena prilika da se 20 firmi iz Apeninskog polotoka, većinom iz sektora građevinarstva, upozna se situacijom u BiH te razmotri mogućnost uspostavljanja potencijalne saradnje sa domaćim partnerima. Prisutan je kapital italijanski u cijeloj Republici Srpskoj. Imamo neke zone gdje je to još prisutnije, kao što je Mrkonjić grad i Kotor Varoš. Možemo reći da sve u svemu u čitavoj Bosni i Hercegovini italijanske firme daju posao za otprilike 10.000 ljudi. Naš kapital je prisutan u raznim oblastima. Znači, tu su banke, tu su građevinari koji se bave mehanikom, tu je industrija drveta, tu je elektroinstalacije. Italijanski ambasador je poručio da njihovi investitori žele da zaposle više ljudi, pogotovo onih koji govore italijanski jezik. On je najavio da će na forumu u Trstu Evropska unija predstaviti nove fondove koje će i BiH moći da iskoristi. Riječ je o podršci infrastrukturnim projektima, a sredstva mogu biti operativna u saradnji sa svim nivoima vlasti u BiH. Centralni program obilježavanja stradanja Srba u Podrinju počinje večeras u Bratuncu. Obilježavanju će prisustvovati predsjednik Srpske Milorad Dodik i delegacija Narodne skupštine Republike Srpske. Program će početi parastosom ubijenim i poginulim Srbima iz Podrinja na gradskom groblju u Bratuncu. Biće prislužene svijeće za pokoj duša 3267 poginulih iz regije Birač, od kojih je 2428 nastradalo u Srednjem Podrinju, a ostali na drugim ratištima u BiH. Kod centralnog spomen krsta bit će položeno cvijeće i odata počast svim srpskim žrtvama iz ove regije. Potom će na ljetnoj pozornici biti prikazan dokumentarni film Zločin bez kazne – Stradanje Srba u Srednjem Podrinju. Predsjednik Rusije Vladimir Putin odredio je potpredsjednika ruske vlade Dmitrija Rogozina da sarađuje sa Nacionalnim savjetom Srbije za saradnju na provođenju sporazuma o strateškom partnerstvu. Predsjednik Nacionalnog savjeta za koordinaciju saradnje sa Rusijom i Kinom Tomislav Nikolić rekao je da mu je ovu informaciju tokom današnjeg susreta prenio ruski ambasador u Srbiji Aleksandar Čepurin. Nikolić je dodao da će saradnja sa Rogozinom dovesti do novih ruskih investicija u Srbiju na osnovu zajedničkog strateškog sporazuma. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da je Srbija jasno opredjeljena za vojnu neutralnost i posvećena članstvu u Evropsku uniju, ali da pod bilo čijim pritiscima neće odustajati od svojih tradicionalnih prijateljstava. Vučić je na svečanom uručenju oficirskih sablji polaznicima 60. klase generalštabnog usavršavanja škole nacionalne odbrane poručio da se Srbija ponosi oficirima, jer će čuvati slobodu i nezavisnost i biti odani samo Republici Srbiji, a ne jednom ili drugom bloku. Srbija se nalazi na evropskom putu, ali je suština srpske politike bila upravo u tome da joj niko ne postavlja ultimatume vezano za prijateljstvo. To je snaga politike koju sam vodio, to je snaga politike koju Srbija danas vodi. I to će biti snaga srpske politike. Da popu kažemo pop, bobu bob, da svakome kažemo i smemo da kažemo šta mislimo, da sa svima sarađujemo, da imamo dobru saradnju sa NATO-om, da imamo dobru saradnju i sa Rusima, da imamo dobru saradnju sa svima, ali da čuvamo svoje, imamo svoj put koji ne krijemo, to je naš strateški put, Evropska unija, ali to istovremeno mi nećemo da rušimo i kvarimo svoje prijateljstvo i ne zbog toga što imaju Dostojevskog, Čehova, Puškina, Ljermontova, Bloka i Rubljova, i zbog toga što vidimo i u budućnosti ozbiljan prostor za razvoj naših odnosa.
U sportskoj dvorani Jelovac u Zagrebu izbio je požar koji se proširio na obližnje kuće i automobile. Tri vatrogasca zbog trovanja dimom prebačena su u hitnu pomoć. Vatra se navodno proširila i na šumu. Evakuisano je stanovništvo nekoliko kuća, prenose hrvatski mediji. Izgorjelo je, kako se navodi, nekoliko automobila. Tačan uzrok požara bit će poznat nakon uviđaja. Nepoznate osobe napale su pripadnike obezbjeđenja u hotelu u Hamburgu u kojem je odsjeo ruski predsjednik Vladimir Putin, javio je list Bild. Putin se u tom trenutku nalazi u drugom dijelu grada u kongresnom centru gdje je u toku summit G20. Njemačka policija je objavila da je 159 pripadnika snaga reda povrijeđeno, a 45 ljudi je privedeno tokom okršaja sa demonstrantima na ulicama Hamburga. Demonstracije koje su počele noćas nastavljene su i jutros. Reuters navodi da su učesnici protesta zapalili automobile, barikade i kante za smeće. Manje od sat vremena nakon što se kancelar Angela Merkel sinoć sastala sa američkim predsjednikom Donaldom Trumpom, policija je upotrijebila vodene topove i biber sprej protiv stotina demonstranata u crnim kapuljačama koji su bacali boce. Oko 75 policajaca povrijeđeno je tokom večeri, a trojica su zbrinuta u bolnici, saopštile su snage reda. Piloti policijskih helikoptera zadobili su povrede očiju kada su demonstranti u njih uperili lasere. Demonstranti su oštetili automobile, pa palili objekte i bacali boce u sukobima koji su trajali do ponoći. Parola pod kojom se dešavaju protesti je "Dobrodošli u pakao" i namijenjena je svjetskim liderima tokom njihovog dvodnevnog sastanka. Dok lideri počinju neformalne sastanke, hiljade demonstranata iz cijele Europe dolaze u Hamburg da se pridruže glavnom protestu. Oni smatraju da G20 nije riješila brojna pitanja koja ugrožavaju svjetski mir. Policija očekuje oko 100.000 demonstranata u ovom lučkom gradu, a za oko 8.000 se vjeruje da su spremni da vrše nasilje. U pripravnosti je oko 20.000 policajaca iz cijele Njemačke. Ono što su dugo očekivali i Moskva i Vašington konačno će se desiti. Danas popodne na marginama samita G20 u Hamburgu prvi put će se sastati predsjednici Rusije i Sjedinjenih Američkih Država Vladimir Putin i Donald Trump. Na prvom sastanku Putina i Trumpa učestvovat će i ministri spoljnih poslova dvije zemlje, saopštio je američki list Axios. I Moskva i Vašington priznaju da se odnosi njihove dvije zemlje nalaze na najnižoj tački od hladnog rata. Zbog toga prvi lični susret lidera, prema riječima pomoćnika ruskog predsjednika Jurija Ušakova, ima poseban značaj. Rusija je noćas u Ujedinjenim nacijama blokirala američki prijedlog deklaracije kojim se poziva na značajnije mjere protiv Sjeverne Koreje. Moskva smatra da u svojoj posljednjoj raketnoj probi Pjongjang nije koristio interkontinentalnu raketu, već raketu srednjeg dometa. U tekstu koji su predložile Sjedinjene Američke Države podsjeća se da se Savjet bezbjednosti ranije saglasio da se preduzmu nove značajne mjere protiv Sjeverne Koreje u slučaju nove probe nuklearne ili balističke rakete i da će u tom slučaju Ujedinjene nacije početi odmah da radi na tim mjerama. Tekst oštro osuđuje raketnu probu i priprema teren za nacrt rezolucije kojom bi se uvele još oštrije sankcije Sjevernoj Koreji. Ruski predstavnici u Ujedinjenim nacijama su naveli da nisu blokirali deklaraciju, već da su samo sugerisali Amerikancima da unesu odgovarajuće izmjene. Najmanje 28 zatvorenika poginulo je u krvavoj zatvorskoj pobuni u meksičkom pacifičkom odmaralištu Acapulco, saopštili su zvaničnici. Acapulco je najveći grad u državi Guerrero, koja je poznata po bezakonju i proizvodnji opijuma. Tragedija u zatvoru desila se u vrijeme kada u posjeti ovoj meksičkoj državi boravi američki sekretar za državnu bezbjednost John Kelly. Šef službe bezbjednosti u Guerreru Roberto Alvarez izjavio je da su se u zatvoru sa maksimalnim obezbjeđenjem sukobili pripadnici suparničkih bandi. Osim 28 mrtvih, povrijeđene su tri osobe. Četvorici zatvorenika su odrubljene glave. Uprkos izvještajima o pucnjavi tokom pobune, sve žrtve nastradale su od oštrih predmeta. Nakon svjetskih vraćamo se domaćim aktualnostima. U Kulturnom centru na Palama sinoć je promovisana knjiga Narodna muzička tradicija Pala i okoline autora Zorane Guja. Knjiga predstavlja svojevrsnu zbirku različitih historijskih izvora o muzičkoj, vokalnoj, instrumentalnoj i igračkoj tradiciji Pala.
Knjiga Narodna muzička tradicija Pala i okoline jedno je od rijetkih monografskih izdanja u bosansko-hercegovačkoj etnomuzikološkoj literaturi koja sveobuhvatno i na naučnom nivou opisuje muzičku tradiciju određenog kraja. Mlada autorka Zorana Guja vođena principom zavičajnosti na svojstven način predstavlja svoj kraj sa posebnim osvrtom na muzičku tradiciju. Knjiga Narodna muzička tradicija Pala i okolini je u stvari rezultat mog magisterskog rada i željela sam da široj javnosti prikažem i opišem u stvari tradiciju našeg kraja, u stvari kraja odakle potičem. Smatram da je to u stvari jedan veliki korak i da je to zadatak etnomuzikologa, da sačuvamo i zabilježimo ono što se sada nalazi na terenu, ono što je bilo i da sačuvamo od zaborava našu tradiciju i da spoznamo u stvari na taj način i svoj identitet. Vrijednost knjige leži u činjenici da su prezentovana istraživanja rezultat vlastitih iskustava autorke, potkrepljeni postojećom literaturom, rukopisnim materijalom, ilustrovanim snimcima i bilješkama nastalim tokom terenskog istraživanja, te raznovrsnim audio i video zapisima koje je pronašla tokom arhivskih istraživanja. Imate tu određeni terenski rad, pripreme za terenski rad, opet sa druge strane arhivski rad, nikad ne znate šta vas može dočekati, šta možete naći, koje informacije. Bilo je teško, ali zanimljivo i, da kažem, bilo je zadovoljstvo. Ja sam išla kroz, ne znam, Zemaljski muzej, kroz arhiv Bosne i Hercegovine, legat Cvetka Rihtmana, legat vezan za folklor i etnomuzikologiju u Beogradu, čak fonogram arhiv u Beču i tako dalje. Znači, do svih nekih mogućih izvora i muzeja sam, do kojih sam uspjela doći, sam za potrebe magisterskog rada to obradila i odradila, tako da smatram da sam odradila, da kažem, jedan veliki posao. Ovo je peta knjiga u produkciji Narodne biblioteke Pale, koja predstavlja veliki doprinos etnomuzikološkom izučavanju romanijskog kraja. Meni kao uredniku zapravo najdraža knjiga. Ne samo zato što se odnosi na neke odrednice zavičajne prirode, nego zato što je to knjiga urađena stručno metodologijom pisanja naučnog rada i što je obrađena tema koja nije obrađivana na ovim prostorima 30 godina. Smatram ovu knjigu velikim doprinosom etnomuzikološkom izučavanju romanijskog kraja i naročito podvlačim njenu važnost zato što je donijela notografije izvornih narodnih pjesama, takozvanih polifonih pjesama koje smo mi skoro zaboravili pjevati. U sklopu promocije prikazan je film iz projekta Pjesma bez granica koji govori o svatovskoj običajnoj i obrednoj pjesmi Trepetiljka trepetala, koja je prisutna kod sva tri naroda. Pjesma govori o sličnostima i razlikama koje spajaju naš narod sa ostalim. Knjiga Zorane Guje biće promovisana i u Banja Luci, Beogradu i Podgorici. Srpska pravoslavna crkva i vjernici danas slave Ivanjdan, rođenje svetog Jovana Preteče i krstitelja Isusa Hrista. Uz Hristovo i Bogorodičino to je jedno od tri sveta rođenja koje praznuje crkva. Svetog Jovana Preteču Srbi posebno poštuju i kao zaštitnika kumstva i pobratimstva. A ovom informacijom završavamo današnje izdanje Dnevnika. Hvala vam za pažnju i prijatno veče. Predsjednik Srpske Milorad Dodik položio kamen temeljac za izgradnju bolnice u istočnom Sarajevu. Svečanosti prisustvovali ih premijerka i ministri u vladi Srpske i brojni zvaničnici opština iz sastava grada istočno Sarajevo. Odbornik SDS-a u Skupštini opštine Pale Miloš Golić istupio iz kluba odbornika ove stranke. Nezadovoljan politikom SDS-a i skupštinske većine, u buduće će djelovati kao nezavisni odbornik. U Sarajevu održana zajednička sjednica Savjeta ministara BiH i vlade Hrvatske, potpisano nekoliko bilateralnih sporazuma. Večeras u Bratuncu počinje obilježavanje stradanja više hiljada Srba Srednjeg Podrinja. Snaga srpske politike je da ne pristajemo na ultimatume, poručio predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Summit grupe 20 najrazvijenijih zemalja svijeta u Hamburgu praćen velikim demonstracijama antiglobalista. Sutra sunčano i toplo.